U cilju da se približi kupcima i da se oni bolje upoznaju sa robom koja je u ponudi, firma Metalflex iz Nove Pazove organizuje već treći mali kućni sajam. Metalflex proizvodi šrafovsku robu više od dve decenije sa proizvodnim kapacitetom od 15 miliona jedinica proizvoda mjesečno. Od 2009. godine otvoren je i maloprodajni centar Full House u četvrtoj industrijskoj 15, gdje će biti održan mali kućni sajam. Cilj ovog sajma je da se mi malo bolje upoznamo sa kupcima i da se kupci upoznaju bolje sa robom koje mi nudimo. A to će im biti omogućeno tako što će predstavnici svih brendova biti na licu mjesta, pružit će im stručnu pomoć i oni će mogući da isprobaju sve te alate. Veliki kućni sajam znači da nas ove godine očekuje preko 20 renomiranih brendova. Između ostalih Bosch, Makita, Wirt, Villager, Inhale, Stihl. Ono što je novo ove godine na sajmu je da će biti predstavnici i bele tehnike. Biće dosta robe na popustu, znači 10% će biti popust na proizvode koje nisu već na akciji. To podrazumeva brendove kao što su Bosch, Kandi, Electrolux, Gorenje, Samsung, Whirlpool, Vox, Elen i mnogi drugi. Također će biti par artikala koji će biti na šok akciji, znači dodatno još spuštena cena. Biće naravno i poklona. Prethodnih godina organizatori su bili zadovoljni odzivom posetilaca, a sada očekuju još više. Ovaj način da se privuku i novi kupci, a i stari kupci, znači imaju 10% popusta taj dan na svu robu, tako da vjerujem da će ih to zainteresovati. Sajam će biti otvoren od 10 do 20 časova u četvrtoj industrijskoj 15 u Novoj Pazovi.